Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 1. novembar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su NJ starog 30 godina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična dela razbojništvo, ugrožavanje sigurnosti i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. Sumnja se da je u jednom ugostiteljskom objektu u Staroj Pazovi počeo da maltretira goste, zbog čega su ga obezbeđenje i vlasnik udaljili. NJ se potom vratio u isti ugostiteljski objekat i, kako se sumnja, uz pretnju nožem, od radnika uzeo manju sumu novca, a vlasnika pozvao telefonom i pretio mu. Također se sumnjiči da se oglušio o naređenje policijske patrole da stane i pokušao da pobegne, kao i da je pružao otpor prilikom dovođenja u policijsku stanicu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku je uz krivičnu prijavu priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa delegacijom Međunarodnog monetarnog fonda sa kojima je razgovarao o fiskalnoj, monetarnoj i energetskoj stabilnosti. Sagovornici su konstatovali da je Srbija u prvoj polovini ove godine imala dobar rast bruto domaćeg proizvoda od 4,1%, ali da se do kraja godine može očekivati usporavanje realnog rasta na 3% zbog krize u Ukrajini, koja je izazvala ekonomski problem na globalnom nivou. Daljinski sistemi grejanja jutro su počeli sa radom, što znači da radijatori u 650.000 domaćinstava širom Srbije moraju da budu topli. Izvršna direktorka Beogradskih elektrana Ivana Kalanja rekla je za RTS da su svi toplotni izvori tog preduzeća uspešno započeli prvi dan i da nema poremećaja na mreži. Prema informacijama koje je RTS dobio iz Udruženja toplana Srbije, svih 60 toplana u Srbiji od jutros je u redovnom režimu. Za oko 1.700.000 penzionera u Srbiji penzije su danas veće za 9%, a isplata će biti u decembru. To je prvo od dva povećanja penzija u novembru i januaru, koje će ukupno iznositi 20,8%. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ranije je najavio da će penzije od 1. novembra biti uvećane 9%, što znači da će prvi deo primiti samostalne delatnosti penzioneri 2. decembra, poljoprivredni penzioneri 6. i bivši zaposleni penzioneri 10. decembra. Vučić je rekao da će 1. januara iduće godine uslediti dodatno povećanje penzija od 12,1%, koje će penzioneri dobiti od 2. do 10. februara. Nove mere za preregistraciju vozila koje je donela Priština stupile su na snagu u ponoć. Kosovska policija uručila je noćas prvu opomenu za vozila koja nisu preregistrovana sa srpskih registracijskih tablica na RKS tablice. Na administrativnom prelazu Jarinje nekoliko minuta posle ponoći i isteka roka za preregistraciju koju je postavila Priština, ukor je uručen vozilu registrovanom na KM tablice kojem je upravljala žena. Predsjednik opštine Severna Mitrovica Milan Radojević rekao je da ne može da zamisli situaciju da kosovska policija piše kazne sanitetu ili autobusu koji prevozi decu i da Srbi stoje sa strane, i to samo zato što imaju KM oznake. Sa tim oznakama mogu da putuju svuda u svetu, sem na Kosovu i Metohiji, zbog hira jednog čoveka iz Prištine, istakao je Radojević. Kilogram belog kristal šećera u maloprodaji ne sme koštati više od 114,99 dinara, navodi se u uredbi vlade Srbije. Maksimalna proizvođačka cena istog šećera u pakovanjima od kilogram 5 i 10 ne sme prelaziti 95 dinara po kilogramu. Maksimalna proizvođačka cena belog kristal šećera za sva ostala pakovanja ne sme prelaziti 104,54 dinara po kilogramu. Vlada Srbije odlučila je da produži važnost uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 30. novembra.
U cilju promocije dobrovoljnog služenja vojnog roka sa oružjem u Skupštinskoj sali Bele zgrade održano je predavanje učenicima četvrtih razreda svih srednjih škola u Staroj Pazovi kako bi na pravi način spoznali važnost služenja vojnog roka, način prijave za isti, ali i upoznali se sa ljudima koji su ceo svoj život posvetili vojsci. Ono što je zanimljivo je da ima više devojaka nego momaka koji služe vojni rok, one prednjače sa 55%. Predrag Grujić, potpukovnik iz Centra Ministarstva odbrane Sremska Mitrovica, koji je i održao predavanje, smatra da mladi treba da daju doprinos svojoj državi u smislu očuvanja bezbednosti i stabilnosti. Služenju dobrovoljnog vojnog roka mogu pristupiti devojke i momci od 19 do 30 godina, a primanja vojnika na odsluženju vojnog roka su oko 38.000 dinara plus 10 dana plaćenog odsustva. Lica koja ga uspešno odsluže mogu da konkurišu za posao vojnika po ugovoru u Vojsci Srbije, odnosno za stalno zaposlenje. Mladi se za služenje vojnog roka mogu prijaviti u nadležnom centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu prema mestu prebivališta, elektronskim putem preko portala elektronske uprave i na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije. Vozači u Srbiji su danas obavezni da imaju zimske gume na sva četiri točka ako na kolovozu ima snega, leda i poledice. Kazne su od 5.000 za fizička do 200.000 dinara za pravna lica. Pravilnik o bezbednosti saobraćaja nalaže da dubina šare ne sme da bude manja od 4 mm, kao i to da u automobilu moraju da budu lanci kao obavezna zimska oprema. Kod vulkanizera su ovih dana velike gužve zbog zamene letnjih za zimske gume, a termin zakazuje nekoliko dana unapred. Dejan Božić, vulkanizer iz Stare Pazove, ima najviše posla upravo oko 1. novembra i primećuje da su sugrađani vozači savesni. Objašnjava da dubina šare na zimskim pneumaticima ne sme da bude manja od 4 mm, a u zavisnosti od pređene kilometraže mogu se koristiti nekoliko sezona, tako da ko ima dobro očuvane ne mora da kupuje nove. Sama zamena sva četiri pneumatika traje od pola sata do sat vremena. Po jednom automobilu iznosi oko 2.000 dinara. Izbor pneumatika je veliki, kako domaćih, tako i stranih proizvođača, od čega zavisi i cena, koja se kreće od 5.000 do 13.000 dinara. Kako Elektroprivreda Srbije najavljuje, u sredu 2. novembra planirano isključenje struje u Novoj Pazovi od 8.30 do 14.30 u ulici Boška Buhe, od početka ulice pa do ulice Vojvođanske. Sve četiri utakmice četvrtfinala 57. kupa Srbije 2022-2023 u konkurenciji odbojkašica odigraće se sutra, 2. novembra. U četvrtfinalnim mečevima će se sastati Jedinstvo Inđija, UP Srem, Železničar Tent i Omladinac Partizan FBET. U četvrtfinalu Kupa Srbije igra se jedna utakmica, a pobednici će izboriti plasman u polufinale. Jedinstvo Stara Pazova i Omladinac Novi Banovci utakmice četvrtfinala igraju u hali Jedinstvo u Staroj Pazovi od 18 časova, odnosno 20 časova i 30 minuta. Sutra ujutru i prepodne na severu i zapadu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima umereno na oblačenje, ponegde uz mogućnost slabe kratkotrajne kiše. Vetar slab do umeren, na istoku kratkotrajno i jak zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura do 12, maksimalna dnevna do 26 stepeni. Pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče.